Sva prvenstva gradske i okružne fudbalske lige održana su u skladu sa propisanim uslovima i merama za sprečavanje širenja virusa korona. Zaraženih fudbalerki i fudbalera u okružnoj i gradskoj ligi nije bilo, kaže za televiziju Pirot predsjednik Fudbalskog saveza grada Pirota Vladica Tošić. U Fudbalskom savezu grada Pirota i okružnom fudbalskom savezu registrovano je više od 35 klubova. Ono što želimo da izdvojimo, to je veliki uspjeh fudbalskog kluba Tanas Korajić, koji je prvi trenutno u zoni istok, ali isto tako i ostalih pet klubova koji se takmiče u zoni istok su na dobrom putu da ostvare odlične rezultate posle jesenjeg dela prvenstva. Također želimo da pohvalimo i rezultat ženskog fudbalskog kluba Jedinstvo, koji se takmiči u prvoj ligi Srbije. Sve mlađe kategorije su također uključene u Lige regiona Istočne Srbije. Nadamo se da će proleće da nam donese bolje epidemiološke uslove, da ćemo i prolećni deo prvenstva moći da odigramo u mnogo boljim, dakle, okolnostima. Saradnja Fudbalskog saveza grada Pirota i lokalne samouprave je odlična, ocenjuje Tošić. Fudbalski savez grada Pirota i Pirotskog okruga su i ovu godinu finansijski dobro poslovali i stabilno stabilizovane su te financije. Trudimo se da se maksimalno domaćinski odnosimo prema finansijskim sredstvima koja dobijamo, dakle, iz gradske uprave, i moram da pohvalim zaista odličnu saradnju sa gradskom upravom što se tiče i održavanja programa i aktivnosti, jer mi se također programski, dakle, budžetiramo kao i ostali savezi. Fudbalski savez grada Pirota je krovna fudbalska organizacija na teritoriji Pirotskog okruga i zaista želimo da budemo pouzdani, siguran partner i lokalnim samoupravama, ali isto tako i da budemo servis fudbalskim klubovima. Prošle godine Fudbalski savez grada Pirota obeležio je 100 godina fudbala. Fudbalski savez Srbije i Fudbalski savez regiona Istočne Srbije prepoznali su Fudbalski savez grada Pirota kao najaktivniji u našoj zemlji.